Policija, tužilaštvo i drugi nadležni organi u kontinuitetu moraju da sprovode aktivnosti i svoje nadležnosti, prije svega na planu sprječavanja i suzbijanja kriminaliteta, kaže za Novo M kriminolog Velimir Rakočević. Komentarišući to što su posljednja privođenja, kako kaže pompezno, predstavljena od strane vlade, navodi da u tom smislu na nadležne organe po definiciji niko sa strane ne bi trebalo da utiče. I ono što je vrlo važno, imajući u vidu prirodu, svrhu istrage i tako dalje, nikad to ne treba, da kažem, niti pompezno najavljivati, više struko su tu, da kažem, negativni efekti, već se to, kada se steknu, naravno, zakonski uslovi, radi također u skladu sa međunarodnim, odnosno evropskim standardima. Iz URE poručuju da je neophodno poštovanje pretpostavke nevinosti, ali da svako mora biti spreman da odgovara pred zakonom za ono što je uradio. Moramo stvoriti uslove gdje će pravda biti dostupna za sve i gdje će svi biti jednaki pred zakonom, bez obzira na njihovu nacionalnu, partijsku ili bilo koju drugu pripadnost. Parlamentarna većina je rekla i na početku da neće biti nikakvog revanšizma i ono što je najvažnije jeste da se obračunamo i sa organizovanim kriminalom i korupcijom koja razdire crnogorsko društvo i, kao što sam podcrtao, ono što je najvažnije to je da krenemo u definitivnu borbu protiv toga i svako ko želi, rekao sam, da doprinese u toj borbi je više nego dobrodošao i u pokret URE će imati partnera. Da je neophodno sankcionisati one koji nisu poštovali zakone, tvrdi i poslanik demokrata Vladimir Martinović. Osvrnuo se i na nedavno hapšenje biznismena Branislava Mićunovića. Što se tiče hapšenja Branislava Mićunovića, apsolutno sam siguran da je do njegovog hapšenja moralo doći i mnogo ranije i da je to jedan od onih ljudi koji važi za vođu mafijaških klanova u Crnoj Gori i apsolutno podržavam svaki vid procesuiranja i ispitivanja svih onih poslova kojima se taj čovjek bavio. Kada je posrijedi privođenje predsjednika opštine Ulcinj Ljoran Rekića, Martinović kaže: Gospodin Nrekić je neko ko je također bio ovih dana predmet tužilaštva, ali mislim da nije samo on i opština Ulcinj jedna od lokalnih samuprava gdje bi tužilaštvo trebalo da se posveti, već imamo dosta drugih opština gdje je DPS na vlasti, lokalnih samuprava gdje se krše zakoni i procedura. S druge strane, iz DPS-a poručuju da vjeruju u nevinost predsjednika opštine Ulcinj. Dozvolite prije svega da kažem da sam apsolutno ubijeđen u nevinost gospodina Ljoran Rekića, predsjednika opštine Ulcinj i njegovih saradnika. Naravno, ne treba gospodinu Rekiću da ga brani Predrag Sekulić i Demokratska partija socijalista. Njega najbolje brani njegov rad u prethodnih 4 decenije. Sekulić je komentarisao i povod Rekićevog saslušanja. Što se tiče Demokratske partije socijalista, apsolutno smo za to da se ispita zakonitost rada bilo kojeg našeg funkcionera. Licemjerno je od strane predstavnika vlade, posebno zato što to nije njihov posao prije svega, da prozivaju za nešto što nije tako i od strane tužilaštva uopšte saopšteno kao krivično djelo. Znači, ovdje se radi o mogućnosti da je opština Ulcinj zapošljavala, iako nije imala prethodnu saglasnost vlade, a nikako da je optužnica vezana za političko zapošljavanje, kako to tvrde iz vlade. Bili i struke ili partija, sagovornici Nove M saglasni su. Pred zakonom svi su jednaki, a sve odgovorne za kršenje zakona trebalo bi izvesti pred lice pravde.